Poruka mladim osobama danas da onoliko koliko mi budemo čuvali Kur'an, toliko će i Kur'an čuvati nas. I Kur'an jednostavno odmori bježanje od ovog dunjaličkog svijeta, znači od ovih svi virtualnog svijeta, od ovog svega što danas ima današnjice kako je pokvarena. I preporučila bi svakom da, znači, krene ovim, ako ne čita Kur'an, nek bar koliko može da, jer Allah nikog ne optereće preko njegove mogućnosti. A što se tiče čuvanja Kur'ana, nije cilj postati hafiz, već umreti kao hafiz što se tiče toga. I to je, znači, cilj svakog hafiza je, ako iskreni je, da se voda do kraja sačuva redovnim ponavljanjem. I, znači, to postane svakodnevnica više, uključi se u dnevne aktivnosti.